Regionalna konferencija Baza retkih bolesti 2021 održat će se 22. oktobra u Novom Sadu. Na jednom mestu okupit će se eminentni stručnjaci iz vodećih evropskih i regionalnih institucija i organizacija iz oblasti retkih bolesti. Predavači ovogodišnje konferencije su Gulsin Gumus, Eurordis, Evropska organizacija za retke bolesti, Ana Rat, Orphanet, profesor dr. Milan Macek Jr., Departman za biologiju i medicinsku genetiku, Medicinski fakultet, Charlesov univerzitet u Pragu. U okviru konferencije održat će se i 3 radionice: radno-pravni aspekti socijalne zaštite osoba s retkim bolestima, neonatalni skrining na retke bolesti na Balkanu, iskustva i perspektive, Orphanet, baza znanja retkih bolesti. Projekat podržalo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i grad Novi Sad. Projekat Baza retkih bolesti pomogli retki, ali nikad sami.